Bogata je niska oni koji će braniti boje Šabačkog vaterpolo kluba i u predstojećoj itekako neizvesnoj sezoni. Saradnju sa klubom produžio je centar ekipe Petar Velkić. Nakon tri sezone igranja, potencijalni reprezentativac Srbije nosit će bar još jednu sezonu kapicu Šapca. Poslednji bedem odbrane ekipe Šapca, golman Radoslav Filipović, također je produžio ugovor sa klubom. Juniorski vicešampion sveta izabran u najbolju postavu na poslednjem svetskom prvenstvu u Kuvajtu, gde je nosio epitet kapitena i potencijalni seniorski reprezentativac Srbije, budućnost našeg vaterpola Đorđe Vučinić i treću godinu zaredom braniće boje Šapca. Dalju saradnju sa vaterpolo klubom Šabac nastavlja i golgeter tima sa internacionalnim iskustvom Dušan Vasić. Deo ekipe ostaje i najbolji asistent ekipe, čiji pasovi, kako se ističe, su već 80% pogotka, dugogodišnji član šabačkog tima Mihajlo Repanović. Može se reći da je starosedelac u klubu, momak koji je doneo mnogo radosti navijačima u godinama za nama i uvukao im se u srca prošlogodišnji kapiten sa brojem 3 na kapici Nikola Marković i ove sezone braniće boje Šapca. Novo pojačanje Šapca je mladi talentovani reprezentativac Srbije Ognjen Stojanović, rođen je 1996. godine, a u svojoj karijeri nastupao je za Partizan Crvenu zvezdu, poslednje dve godine proveo u mađarskom prvenstvu gde je nastupao za Miškolc. Za reprezentaciju Srbije nastupio je prošle godine na Svetskoj ligi u Beogradu. Novi šef stručnog štaba prve ekipe vaterpolo kluba Šabac je Emil Nikolić, jedan od najtrofejnijih vaterpolo trenera sa ovih prostora. Sa Dubrovačkim Jugom je postao prvak Evrope i osvajač Len kupa. Sa Jugom je osvojio i dve titule Hrvatske i tri nacionalna kupa. Sa Zagrebačkom Mladosti ima osvojen kup Hrvatske, dok je kao stručni savjetnik sa Kotorskim Primorcem došao na vrh Evrope.